Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite treće izdanje emisije KiM Sport, koje se bavi sportskim dešavanjima sa Kosova i Metohije. U ovom izdanju, između ostalog, pogledajte. Izveštaj sa mečeva trećeg kola Minimaxi lige i priču o radu Odbojkaškog saveza Kosova i Metohije. U balon sali u Zvečanu i ove nedelje mališani sa Severnog Kosmeta su trčali za popularnom bubamarom i pokazivali sav svoj futbalski potencijal. U ovom kolu odigrano je 10 mečeva u svim godištima. Za ovogodišnju Minimaxi ligu prijavljeno je 25 ekipa od 2000. do 2004. godišta i to 2000. godište, SO Zvečan, Autoškola Gazela, Kosmet Leposević, Mokra Gora Zubin Potok i Trepča. 2001. godište, Kosmet Plavi, Kosmet Crveni, Sočanica, Mokra Gora, Trepča, sportska oprema MAPS. 2002. godište, Mokra Gora, Kosmet, Milan, Trepča, Barcelona, Trepča, Real Trepča. 2003. godište, Škola futbala Trepča 03, Trepča 03, Škola futbala Trepča 04, Trepča 04 i Kosmet. I 2004. godište, Kosmet Crveni, Kosmet Plavi, Trepča 04 i Škola futbala Trepča 04. Ekipe Trepče i ovog takmičarskog vikenda su ostvarile zapažene rezultate. Nikola, vi ste danas ostvarili još jednu pobedu, 3-1, je li tako? Koga ste pobedili? Bili smo Kosmet i Lepševića. Da li je bila teška utakmica? Nije. Da li si zadovoljan tvojom igrom, igrom tvoje ekipe? Jes. Do sada kakav učinak imate? Koga ste sve pobedili? Pa pobedili smo Mokru Goru 2000. godište, Mokru Goru 2001. godište i Kosme 2001. Znači sve pobede do sada i očekujete da igrate na završnom turniru, ako se ne veram, u Srbiji? Da. Nikola, imaš li nekog omiljenog futbolera i ko je to? Imam, Maradona. Alene, ti nastupaš za godište 2000. i 2001. Da li je teško da igraš i za jedno i za drugo? Nije. Koliko već ima dugo kako se baviš futbolom? Pa, 5 godina. Kakav je rad u futbolskom klubu Trepču u mlađim kategorijama? Da li si zadovoljan treninzima? Pa, jesam. A igrama tvoje ekipe u Minimaxi ligi ove godine? Jesam. Beležite sve same pobjede i glavni ste favorit, eto, da se plasirate na završni turnir. Šta očekuješ tamo kad igraš sa najboljim ekipama iz Srbije? Pa, da osvojimo prvo mesto. I kaži nam na kraju, ko je tvoj omiljeni futbaler? Messi. Luka, da li si zadovoljan kako tvoja ekipa igra ove godine u Minimaxi ligi? Da, zadovoljan sam. Šta ste napravili u ovoj utakmici? Protiv koga ste igrali? Protiv Mokre Gore. Koji je rezultat? 2-2. Da li ste možda mogli, eto, i da pobedite? Mogli smo. Imaš li nekog idola? Koji ti je omiljeni futbaler? Neymar. Neymar, znači voliš Brazilce? Mhm. Da li bi volio da jednog dana budeš, ako ne Neymar, onda barem da nastupaš za našu reprezentaciju, da budeš reprezentativac Srbije? Da, volio bi. Matija, danas 2-2 protiv Mokre Gore. Da li si zadovoljan tim rezultatom? Nisam. Zbog čega? Zato što smo mogli da pobedimo, jer im bilo je 2-0, pa posle su oni nama islogali 2-0. Ali dobro, pre toga ste beležili pobede i mislim da ćete i posle ove utakmice nastaviti da pobeđujete, je li tako? Kako je. Dobro, ko je tvoj omiljeni futbaler? Koga najviše voliš da posmatraš? Messi. Zbog čega baš Messi? Ba, zato što je on najbolji futbaler na celom svijetu. I kaži nam na kraju još, koje su tvoje očekivanja od ovogodišnje Minimaxi lige od tvoje generacije? Pa, dobro su. I pobeđivali smo prošle godine i osvojili smo zlatnu medalju, bili smo prvo mesto. A ove godine šta očekuješ? Isto kako. Там у судей нужно. Дальше что? Дальше что? Михайло? Вики! Вики!
Ruka bila, čato, ruka bila. I poliranje. Prešo, prešo. Miki, kako si zadovoljan ostvarenjima tvoje ekipe u ovogodišnjoj Minimaxi ligi? Evo, treće kolo, već možeš otprilike prvi utisak da nam kažeš. Pa, kolega Dušan Drobac, ja sam zadovoljan rezultatima naše generacije, a imajući u vidu da je ovo festivalski deo, da rezultati nisu u prvom planu, kažem da sva deca dobiju učešće u da igraju, hoću reći, da učestvuju u Minimaxi ligi, tako kažem, rezultati nisu u prvom planu, zadovoljni smo, a od januara, februara kad kreće takmičarski deo, znači bazirat ćemo se više na rezultate i juriti to prvo mesto koje vodi dalje na takmičenje po Srbiji. Dokazali ste već da vaša ekipa odavde može da se nosi sa ekipama iz svih delova Srbije i da bude, ako ništa drugo, onda barem ravnopravan protivnik. Kakva su očekivanja za ovu sezonu? Pa kažem, fudbalski klub Trepča, odnosno škola fudbalskog kluba Trepča radi, mogu reći, slobodno reći, na prostor Kosova i Metohije je na najboljem nivou, imamo dobre uslove za rad. Svake godine je po jedna generacija dođe do kraja Minimaxi lige, odnosno završnog turnira Minimaxi lige Fudbalskog saveza Srbije i nadamo se da ćemo i ove godine, kao i svake, imati na završnom takmičenju makar dve do tri generacije iz fudbalskog kluba Trepča. Znamo još i da imate veliki broj polaznika, da škola fudbala Fudbalskog kluba Trepča privlači dosta pažnje kako na ovim prostorima, tako i šire. Pa kažem, malo je situacija, ovo što je poznato, napravila tu malu pometnju kod ove godine što se tiče učesnika. Mogu vam reći, prošle godine su bili ekipi iz Gračanice, Raniluga, Štrpca, iz Raški, iz Kraljeva smo imali najava, kažem, rukovodstvo Minimaxi ligi na čelu Sigura Muljarovićem će, ja mislim, i ove godine, kad se sklonove barikade, nadamo se brzo se povećati učesnici Minimaxi ligi, nadamo se kad bude ovaj takmičarski deo sve januara, februara. Koliko imam polaznika konkretno u tvojoj generaciji i uopšte u fudbalskom klubu Trepča u mlađim kategorijama, da li imaš otprilike taj podatak? Pa mogu vam reći za moju generaciju, znači 2002 imamo do oko 30 polaznika, znači što se tiče naše generacije, a ukupna ekipa u Minimaxi ligi, odnosno generaciji koju ja vodim, to je 2002, ima oko 25 ekipa koja broji to godište. Sad mnogo je veći broj polaznika, znači 2003, 2004 i 2005, to vam mogu reći ostali treneri iz fudbalskog kluba Trepča. Publici u Zvečanu svoju meće predstavili su i mališani iz Zubinog potoka, inače članovi Mokre Gore. Pre svega hteo bih da pozdravim sve ljubitelje fudbala i gledaoce vaše televizije. Što se tiče ekipe Mokre Gore, znači ja vodim 2001. i 2002. godište. Pre svega zadovoljni smo organizacijom i uslovima koje tu postoje. I što je najbitnije, deca su zadovoljna, a one deca igraju sve lepše i lepše. Ovo je za njih pravi sport, oni su zavolili i uživaju u fudbalu. Vidimo da poznaju fudbal i da itekako dobro barataju loptom, a sasvim sigurno to potiče upravo iz škole fudbala. Pa jeste, ja sam počeo sa njima da radim pre godinu i po dana, tako da deca napredaju, ja sam zadovoljan njima, oni su zadovoljni sa mojim radom i tako nadam se da budu još bolje i bolje. Očekivanja svih timova su velika, ali kako ističu treneri i igrači, prevashodni cilj jeste druženje. Po svemu viđenom, taj cilj je ispunjen. Thank you.
Posle 1999. godine i par sezona pauze, na teritoriji Kosova i Metohije ponovo se igra odbojka, najviše zahvaljujući naporu koji su uložili čelnici Pokrajinskog saveza. Timovi iz Kosovske Mitrovice, Zubinog Potoka, Zvečana, Lipljana, Leposavića i Štrpca i ove godine će voditi borbu za bodove u drugoj ligi Srbije, ali i u međuokružnoj ligi Kosova i Metohije. Gospodine Ivkoviću, pošto ste potpredsednik Odbojkaškog saveza Kosova i Metohije, mnogo je nedoumica trenutno, hajmo da otklonimo barem neke od tih. Da li će se igrati Liga Kosova i Metohije ove sezone u odbojci? Ove sezone je pripremljena već Liga i odigraće se sigurno. Da li će to biti u ranijem sistemu takmičenja ili će biti turnirski, odlučit ćemo na sljedećem sastanku koji ćemo vrlo brzo da održimo. Znači, zbog uslova koji se sad trenutno nalazimo, postoji mogućnost da se Liga odigra turnirski, što se tiče muškog dela takmičenja. Posle 99. konačno ste obnovili takmičenje u odbojci na teritoriji Kosova i Metohije i to sasvim sigurno znači svim ekipama iz Južne pokrajine. Posle 99. godine obnovili smo najpre Savez, a onda smo obnovili ekipe, naravno gde smo god imali uslove. Tu je severni deo Kosovske Mitrovice, znači Leposavić, Zubin Potok, Zvečan, Kosovska Mitrovica, Štrpce, Gračanica, znači sve ekipe rade, pripremamo se kao da živimo u najnormalnijim uslovima. I nadam se da neće postojati nijedna prepreka da nas zaustavi da odigramo tu ligu. Da li je možda u planu i obnavljanje ženske odbojke, odnosno ženske lige? Što se tiče ženske lige, na Kosovu i Metohiji trenutno radimo na tome. Znači, postoji odbojkaška ekipa Leposavića, odbojkaška ekipa Zvečana, odbojkaška ekipa Zubinog Potoka, znači Oka Mokra Gora, i u pripremi smo da formiramo u Kosovskoj Mitrovici i Gračanici. Liga u kojoj se takmičimo trenutno, Oka Leposavić u drugoj, Oka Zubin Potok, odnosno Mokra Gora i Zubinog Potoka, međuokružna Liga Kraljevačka, gde se takmiči i Oka Zvečan i Zvečana. Što se tiče muških ekipa, one beleže sve bolje rezultate u poslednjih nekoliko godina. Imamo Partizan iz Lipljana koji se ove godine fuzionisao sa Kosovskom Mitrovicom. To će biti sasvim sigurno jedna respektabilna ekipa koja može da puca i na plasman u prvu B ligu. Pa te dve ekipe znati same da su se prošle godine takmičili u drugoj ligi, ali zbog finansijskih sredstava nisu u mogućnosti da obe budu trenutno, pa su se fuzionisali i napravili su jednu ekipu koja će sigurno ove godine napraviti jako dobar plasman, jer su i obe, i jedna i druga ekipa kvalitetne. Što se tiče Mokre Gore i Zubinog Potoka, ženske ekipe, ona se zajedno sa Zvečanom takmiči u međuokružnoj ligi Kraljevo. Kakva su očekivanja od ovog šampionata i da li je ekipa spremna? Ekipe su spremne, već smo odigrali nekoliko pripremnih utakmica. Što se tiče kvaliteta, na jednom zavidnom smo nivou i jedna i druga ekipa i nadamo se, pa sredini tabele, znači ne možemo očekivati možda nešto više, ali ćemo pružiti sigurno jak otpor svim ekipama koje budu došle ovde i gde budemo mi odigravali na stranu. Što se tiče muškaraca? Što se tiče muškaraca, konkretno mogu da kažem za OK Mokru Goru da radi, da je ceo pripremni period završila i očekivanja su da budemo u vrhu tabele. I na kraju još recite nam kakvi su planovi Odbojkaškog saveza Kosova i Metohije za naredni period. Odbojkaški savez Kosova i Metohije će raditi kao i do sada. Naravno, obnavljanjem pre 3 godine saveza imali smo dosta problema, znači oko organizacije same klubova i to, ali ćemo sigurno napraviti da savez ima jedan zavidan nivo i da nam zavide mnogo veći savezi što se tiče regiona. Naravno, vi znate da Kosovo i Metohija sad ne broji mnogo klubova, ali mi radimo i nastojimo i pokušat ćemo da napravimo što više ekipa na Kosovu i da obnovimo i žensku ligu na Kosovo i Metohiji. Poštovani gledalci, pratili ste 3. izdanje emisije KiM Sport. Želimo vam prijatno i doviđenja.